Assalamu alaikum, dobrovečer poštovani gledatelji. U temi dana govorimo o školi Kur'ana časnog sa našim gostima. Hafiza Šemsa Dacić. Assalamu alaikum, dobrodošli. Alaikum assalam, bolje vas našla. I Hafiz Amar Muderzović. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Pomoćnik direktora škole za nastavu. Ili tako? Jeste. Nisam namjerno predstavila novu funkciju koju obnaša naša Hafiza Dacić. To je onako ekskluzivno da kažemo. Evo, hoćete li vi kao pomoćnik direktora reći novu funkciju naše Hafize? Pa eto, s obzirom da je škola Kur'ana časnog prerasla u jednu ogromnu instituciju koja broji preko 2000 učenika, u jednu instituciju koja je postala veoma bitna za naš narod uopšte ovdje u Sandžaku i šire, i s obzirom na to da škola Kur'ana časnog već sada ima dosta obaveza i ima ogroman priliv informacija i izliv tih istih informacija, Mešijat islamske zajednice i uprava škole Kur'ana časnog su odlučili da funkciju portparola škole Kur'ana časnog, da ta funkcija pripadne našoj uvaženoj Hafizi Šemsi Dacić. Eto, ja se iskreno nadam, ako Bog da inšala, da će ona kao što je i do sada pokazala svoje iskustvo, znanje, da će se, ako Bog da inšala, i u tom svjetlu prikazivati i u ovoj novoj funkciji. Evo, Hafiza, naravno prvo čestitke, ali sad imate jednu novu funkciju, sad ćemo znati kome da se obraćamo. Jel to znači, od sad samo s vama razgovaramo, pa onda nas svi usmjeravate dalje. Prve informacije, dakle, koje stižu iz škole, idu od vas. Tačno, to je uloga portparola škole Kur'ana časnog. Malo je reći da mi je čast, ogromna čast, zbog toga što je upravo ova funkcija pripala meni. Negde je to zbog toga što smo, eto, mi u školi Kur'ana od samog početka, od njenog samog osnivanja, mogu reći slobodno, njeni prvi učenici, prvi izdanci škole Kur'ana. Naravno, imajući u vidu činjenicu da Mešihat islamske zajednice daje velike šanse i velike nade mladim osobama u Sandžaku. Dakle, naravno, u cilju afirmisanja onoga što je vrijedno i onoga što je kvalitetno. Svakako da je ova funkcija veliki emanet, velika odgovornost. Eto, nadam se da ću opravdati ukazano poverenje. Nadam se da ću se nositi sa tom funkcijom na najbolji mogući način. Tako da, opet kažem, u cilju samo širenja dobra. Kao što smo mi na početku osnivanja škole Kur'ana časnog istakli, cilj nam je da sve kuće u Novom Pazaru, svi, dakle, stanovnici, ne Novog Pazara, već cijelog Sandžaka i šire, budu edukovani kur'anskom edukacijom. Dakle, da poznaju Allahu Dželešanuhu riječ, Allahov govor i da naravno u skladu s tim postupaju. Tako da ćemo uložiti sve napore da to bude tako da škola Kur'ana časnog i dalje napreduje, da funkcioniše na najbolji mogući način i naravno da se širi još više, kako znate, i onaj veliki broj departmana kako u Sandžaku, tako i dijaspori. E da, vi ste tako brzo nekako izrastali i onda su naši ljudi, naše Sandžaklije, Bošnjaci, osjetili potrebu da imaju u škole Kur'ana i u dijaspori. I tako ste i radili. Nekako su nam se samo jedna za drugom dolazili najave da otvorate svoje departmane i u dijaspori. Da, pa eto, sigurno smo sa tom informacijom i sa tim uspjehom veoma ponosni, kao i Islamska zajednica, tako i uprava škole Kur'ana časnog. Imamo trenutno 20 departmana škole Kur'ana, znači što u Novom Pazaru, što na opštini Tutina, Sjenice, Prijepolja, Rožaje, Petnica i naravno departmane koje ste spomenuli, departmane u Beču, Minhenu i novootvoreni departman u Frankfurtu. Mislim da je to samo dokaz i pokazatelj koliko škola Kur'ana časnog raste pod svjetlom uzvišnog Allaha Dželešanuhu, zato što se druži sa Kur'anom, zato što forsira ono što je najljepše i najbolje na ovome svijetu, a to je Kur'an Azim Šan. I eto, sigurno da je to samo odraz mudžize i svjetlosti Kur'ana. Nekako, vi tako brzo radite, nekako ste tako brzo privukli pažnju. Evo sad novi je konkurs, imali smo onaj septembarski i evo sad smo došli na ovaj februarski konkurs za upis u školu Kur'ana časnog. Koji su uvjeti, hoćemo li malo više tehnički taj dio da znamo gdje da se obratimo, kad radite, na koji broj telefona. Dakle, osnovno pa ćemo dalje. Maži, pa eto, znači što se tiče škole Kur'ana časnog, ona funkcioniše na sličnom načinu kao što funkcioniše osnovna škola. Znači imamo prvo polugođe i drugo polugođe. Na početku svakog polugođa se vrši upis novih učenika.
novi učenik može biti bilo ko, znači bukvalno djeca od 4-5 godina pa čak i stariji do 60-70 godina, znači koliko god su ljudi spremni da uče, toliko smo i mi spremni da ih podučavamo i spremni smo da ih prihvatimo u našoj školi. Što se tiče ovog februarskog upisa u školu Kur'ana, znači može se prijaviti na brojeve telefona škole Kur'ana časnog. Naravno, plakati će biti istaknute kroz našu čaršiju i također reklame i svaki mogući propagandni materijal će ići kroz eter. Znači, što se tiče škole Kur'ana, može se prijaviti bilo ko. Brojevi telefona su poznati, također mjesto i pozicija škole Kur'ana je poznata. Svakog dana od 10 izutra do 15 časova popodne možete doći lično u školi Kur'ana i upisati sebe, svoje dijete, svoju cijelu porodicu i tako sigurno doprinijeti prvo sebi, nakon toga svoj porodicu, svojem komšiluku i svojoj čaršiji. Mi smo sigurno, kao što prije rekao, zadovoljni sa brojem učenika, ali eto, kao što uvažena Hafiza reče, naš cilj je stvarno da svaka kuća u našem gradu, da svaka kuća posjeduje jednog učača Kur'ana, Hafiza Kur'ana ili makar onoga koji umije čitati Kur'an i koji se druži sa Kur'anom. Jer shodno ajetu uzvišenog Allaha Dželešanu gdje se kaže da Allah Dželešanu objavio Kur'an i on će ga čuvati, mi se trudimo da shodno tom ajetu čuvamo naš narod i naš grad. I eto, to je neki cilj i to je neki koren iz kojeg je potekla škola Kur'ana časnog, naravno od islamske zajednice. Znači, to je taj neki koren gdje želimo sačuvati naš narod kroz druženje sa Kur'anom i naravno sprovođenje tog istog u životu. Izradili ste i letak. Evo, to su neki osnovni podaci možda za one koji ne znaju, koji nemaju još uvid, a ne vjerujem da ima tog čovjeka koji nije čuo za školu Kur'ana časnog. Njima čini mi se samo trebaju brojevi telefona, mada i to znaju, odnosno treba im jedan plakat na kojem piše datum kad počinje upis. Yeah. Oni ostalo sve znaju. O svemu vi brinete. Ali evo, hoćemo li, rekli ste, polaznici su djeca od 4 godine, pa onda imamo one starije generacije 60-70 godina. Da. Kako je Hafiza raditi s malom djecom? Sa malom djecom... Jesu li nestašni? Pa svakako, jer rad sa djecom je jedna posebna priča i možda da ova se priča nekoliko dana o tome, ne bi se moglo sve ispričati. Ali mislim da je rad sa djecom najplodonosniji rad, jer prosto želeći da iznedrimo jednu generaciju kvalitetnih ljudi, jednu generaciju dobrih ljudi, onda radimo sa djecom koja su, da kažem, relativno mlade, jer dijete od 4 godine, kada dijete od 4 godine, 5, 6, ima svijest o Kur'anu, onda možete misliti kako će ono razmišljati kada bude imalo 20 godina i više. Dakle, mi samim tim radom sa njima ne podučavamo ih samo Kur'anu i pamćenju, bukvalno bubanjem Kur'ana na pamet ili onako suhoparnim učenjem Kur'ana na pamet, već kroz nastavu, kroz rad sa njima, mi u stvari odgajamo jednu generaciju. Dakle, ona su nakon škole Kur'ana časnog spremna da stanu u rang sa dobrim poznavalcima Allahove Dželešanuhu vjere. Jer samim tim da mi u toku časa, u toku nastave, pored naravno učenja Kur'ana i onoga što oni trebaju da nauče na pamet, ona obavljaju namaz. Dakle, koji god namaz nas zatekne u školi Kur'ana, mi obavljamo to zajedno u džematu. Što daje njima jednu lijepu naviku. I verujte mi, to je lijepa praksa, tako da od mnogih roditelja dobijamo i te pohvale i njihovo zadovoljstvo, jer kada dijete ode kući nakon škole Kur'ana časnog, pa pozove svoje roditelje koje, eto, da kaže, možda ne klanjaju. I kaže, hajdete svi da stanemo, da klanjamo. To je, eto, jedna radost za roditelje i oni posle znaju da ih, u stvari, šalju na pravo mjesto. I zaista ovu priliku bi iskoristila da se zahvalim tim roditeljima, jer roditelji su jedan od najbitnijih faktora upravo da bi mi mogli da ostvarujemo zavidne rezultate, kvalitetan rad da izvodimo. Roditelji dakle, imaju tu svijest da pošalju svoje dijete, imaju svijest da ih usmeravaju na taj pravi put. Tako da, eto kažem, iskoristila bih ovu priliku da im se zahvalim. Oni zaista vide u školi Kur'ana časnog jednu divnu priliku, jednu divnu atmosferu da njihova deca odrastaju, eto kažem, u pravom smjeru. Mi smo vidjeli, Hafiza, šta naše djece znaju. Odnosno, oni su pokazali i nama, i vama, i svojim roditeljima šta ste ih sve naučili. Vidjeli smo to na kraju polugodišta i sve smo to pratili. Ali, s druge strane, vidjeli smo roditelje koji su ponosni, koji su presretni zbog svoje djece, naravno, prvo. Presretni kao roditelji,
ali itekako zadovoljni vama kao njihovim nastavnicima, učiteljima, pa nekako prijateljima. Jer ipak nije ovo samo grubo ono školovanje da kažemo evo idemo danas na nastavu. To je jedan lijepi odnos koji vi uzajamno jedni drugima pružate. Tačno. U čestom kontaktu smo sa roditeljima. Mi smo dakle, na kraju prvog polugodišta imali i roditeljske sastanke. To je bilo prvo organizovanje roditeljskih sastanaka u školi Kur'ana i to će inšala biti praksa u budućnosti. Mm-hmm. Ali i pored tog roditeljskog mi imamo stalni kontakt sa roditeljima. Čak ako dijete ne dođe jedan dan, mi pošaljemo poruku, pozovemo, dakle, da proverimo šta li je sa djetetom, da nije bolesno i tako. Čak smo imali tako da kažem lijepe situacije da se djeca zbliže, združe jedno sa drugom. Tako da ukoliko jedno od djece odsustvuje 2 ili 3 dana zbog bolesti, mi odemo pa ga obiđemo, onda svi onako grupno. I to, znate, kada roditeljima date do znanja i kada toj deci date do znanja da ste im bitni, da ste vi bitni, onda je zaista to nešto što je posebno. Tako da slobodno mogu reći ti roditelji mogu biti zaista ponosni. Jer lijepo je to, evo kažete vi Hafize Munderzoviću, kažete vi kako je to kad dijete pozove svog roditelja, hajde da stanemo za namaz, a ne roditelj? Ja, pa eto, to je sigurno nešto što čim bi svaki roditelj trebao biti ponosan, a eto u isto vrijeme možda i postiđen. Jer dijete je naučilo prije njega, dijete je shvatilo da mu je Allah džanu gospodar i ono pokušava svog roditelja da spasi i da ga odvuče na stranu dobra, na stranu hajra. Eto kao što Hafiza reče, a vi spomenuste, veoma je bitan taj odnos koji se rađa između nas i djece u školi Kur'ana. Eto, mi gledamo stvarno da to bude na nekom prijateljskom odnosu, na odnosu igranja i učenja, s obzirom da je to i psihologija dokazala kao veoma bitno u odgoju i obrazovanju djece. Znači da dijete samo uči u školi, nego da dijete uči u školi, da pored toga ima i neku vrstu zabave, nešto što će ga privlačiti i vući ka toj školi. Eto, mi smo... Valja spomenuti da smo sada na kraju ovog drugog polugodišta za istaknute učenike, znači preko 60 učenika iz Sandžaka, odveli na jednu prelijepu ekskurziju do Sarajeva i Mostara, gdje su deca imala izuzetno lijepo organizovano vrijeme. Znači, izuzetno su lijepo proveli vrijeme tamo, lijepo je bio organizovana ekskurzija i djeca su sigurno ponijela najljepše memoare i najljepše uspomene sa tog putovanja. Ja sam ubeđen da ni jedno od te djece nikada, znači sutra kada odraste, uvijek će se toga sjećati i uvijek će se sjećati da se družila sa Kur'anom, da je tamo bilo sa školom Kur'ana i nikada to dijete ne može odlutati sa mnogo daleko sa puta uzvišnog Allaha dželešanu. I to je velika blagodat za nas u školi Kur'ana što znamo to i velika je blagodat što nam roditelji i djeca daju njihovo povjerenje. Eto, kao što Hafiza Šemsa reče, zahvaljujemo se svim roditeljima koji su nam ukazali povjerenje našoj školi Kur'ana i Mešijetu islamske zajednice i pozivamo sve roditelje koji žele dobro svoje djeci. A ja sam siguran da ne postoji ni jedan roditelj da želi loše svome djetetu. Ukoliko želite dobro svome djetetu, pošaljite ga u školu Kur'ana, ne zbog nas, ne zbog toga što ćemo mi imati nešto od toga finansijski ili bilo kako drugo gledano, već samo zato što se to dijete družiti sa nečim što je posebno, sa Kur'anom azimu šanom, a Allah džešanu će mu kroz druženje sa Kur'anom sigurno podariti nešto najljepše u životu, znači sreću u životu. I ja često volim da kažem da je škola Kur'ana fabrika sreće, znači fabrika sreće, jer dokazano je da sreću ne čini ni novac, ni ti bilo šta drugo, već je sreća nešto posebno, a sigurno je da je škola Kur'ana fabrika sreće i da je Kur'an, kao što ga Allah džanu opisuje, znači dao primjer čovjeku za sve u životu. I ako se budemo njega držali, budemo njega slijedili, nemoguće je da čovjek bude nesrećan. Znači u islamu čovjek može biti samo srećan. Ako mu nešto nije u redu, ako nešto nije dobro, to je do čovjeka samog. Nije to do islama niti do Kur'ana. Tako ja, da, eto. Ja ću vas zamoliti, nekako vodite računa o svemu. Hajde sad malo povedite računa onim roditeljima koje djeca zovu da stanu zajedno na namaz. Znate, mogu oni biti ponosni, ali sigurno im nije jednostavno. Možda se neki zacrvene, neki se postide. Hajde, molim vas, njima nekako da ublažimo taj osjećaj. Objasnite da nema razloga da se tako osjećaju. Naravno da nema. Znači, sigurno je da Allah dželešanuhu je, znači,
Allah Dželešanu je uvijek spreman na teubu i na pokajanje svog groba. I veoma je bitno da shvatimo da nam je Allah Dželešanu podario mnoge blagodati. Znači, eto, da samo krenemo od svog tijela, blagodati očiju, vida, sluha i tako dalje, tako dalje. Nikada se ne možemo zahvaliti Allahu Dželešanu. Trebamo shvatiti, ti roditelji trebaju shvatiti da im je Allah Dželešanu podario ogromnu blagodat, da im djeca uče Kur'an, a s druge strane ih je iskušao što oni nisu na namazu i što oni nisu se potpuno predali uzvišenome Allahu Dželešanu. Zato oni trebaju shvatiti da su dužni zahvaliti se Allahu Dželešanu na toj blagodati, a kako ćemo se drugačije zahvaliti Allahu Dželešanu na blagodatima, osim tako što ćemo izvršavati ono što je on naredio. Mm-hmm. E sad, šta je sa ovim starijim generacijama, 60-70 godina? Je li imate i takvih polaznika ili redovnih? Hoćemo ih nazvati učenicima. Oni su učenici svakako. Imamo starih polaznika, imamo čak i grupe tih i starih žena i starih muškaraca koji ne samo da čitaju Kur'an, nego uče i na pamet. Tako da baš imamo jednu grupu Hivza gdje su žene, dakle imaju 50-60 godina i one su prešle cijelu suru Bekaru, počele suru Ali Imran, što znači negdje oko 50-60 stranica iz Kur'ana. To je veliki uspjeh za veliki uspjeh za njih. Možda one ni ne teže tome da budu hafize Kur'ana, možda nego jednostavno shvatili su vrijednost toga naučiti nešto iz Allahove knjige i prosto vide da mogu i onda napreduju iz dana u dan. Naravno, to naši profesori omogućavaju, olakšavaju u svakom smislu. Dakle, daju im i volju i nadu da će uspjeti. Tako da imamo tih starih kandidata. Oni su jako uspješni, jako lijepo uče. Dakle, uopšte nema razlike, njihovo učenje se ne razlikuje, na primjer, od učenika koji su završili medresu pa onako 4 godine imali te predmete što se tiče Kur'ana. Oni ovako jako su u tim godinama, jako uspješno čitaju pravilno, tako da nema nikakve razlike u odnosu na druge učenike koji su možda ranije završili od njih. Jesu li to sve muškarci i žene koji su već u islamu, kojima je to sasvim nešto novo, prirodno, dio njih? Imate li recimo onih koji su tek novi, tek polaznici, bez obzira na godine? Svakako da ima. Ovo što ste prije spomenuli, za roditelje koje njihova djeca pozivaju na namaz. Škola Kur'ana Časnog je ta institucija koja je pokazala veliki uticaj i na roditelje koji nisu ranije bili u islamu, poslali svoju djecu u školu Kur'ana i onda su oni vremenom uz njih uključili se. Verujte mi da na ramazanskim mukabelama koje se organizuju u džamiji na Paricama i u Arab džamiji, sve više možete primetiti žena. Do prije nekoliko godina to su bile samo one starije hanume koje su možda nekada ranije naučile Kur'an, ali sada su oni prostori, prepuni, džamijski prostor je prepun žena i to tačno prepoznajemo ona lica roditelja čija djeca pohađaju školu Kur'ana. To je nešto što je povezano. Tako da kažem, ima i starih polaznika koji kreću od harfova u tom nekom periodu, uvide da je to da u stvari žele to, da je to nešto što svakako jeste obaveza svakog muslimana i imamo i tih početnika koji se uključuju povremeno videći u svemu tome hajri blagodat. I to neka bude evo i poruka onima koji razmišljaju, ali iz koje kakvih razloga, možda čak i zbog toga što znaju da nemaju dovoljno znanja, da to ne bude prepreka, jednostavno da se odlučuju i da krenu, da budu vaše polaznice, da budu vaši redovni učenici, jel? Tačno. Možemo tako reći? Uopšte ne treba da imaju nekakve predrasude prije nego što pođu u školu Kur'ana. Svakako je da, svakako su razmišljanja kod čovjeka, pa ja ću se tamo obrukati, kako ću ja tamo, možda će svi znati bolje od mene i to. Dakle, uopšte ne smiju ući u taj proces škole Kur'ana s jednim takvim razmišljanjem. Dakle, to je jedno prijateljsko druženje, prijateljsko podučavanje, tako da verujte mi, nije izašao kandidat, nije izašao učenik iz naše škole Kur'ana da nije naučio. Zaista ne poznajemo takvog učenika ili da je napustio na polovinu pa je rekao ja ovo ne mogu ili meni ovo ne ide. Znači, prosto nije se desio takav slučaj. Vi u sve što radite, vi imate još to plemenito, taj neki cilj da nas zbližite, roditelje i djecu, u ovim nekim teškim vremenima kad smo u trci nekoj za golim preživljavanjem, kad jedni za druge možda nemamo dovoljno vremena, vi nas okupljate. Okupljate kroz našu djecu, ako ništa. Jel?
To je stvarno, to je takva jedna čast, to je takva jedna ponos. To je nešto ogromno u ovim nekim vremenima u kojima živimo, gdje se mora preživjeti. Džaba je. Ali nemamo vremena jedne za druge. Jeste. I opet ste nam vi tu. Eto, možemo reći da je svakako ova škola Kur'ana tu, kao što ste i rekli. Dakle, u vremenu kada prosto imate situacije da roditelji ne viđaju svoju djecu, osim po par sati, ona, dakle, idu u školu i tako dalje. Ovo jednostavno budu zajednički trenuci, trenuci Kur'ana, trenuci tog zajedničkog druženja, eto, pričanja o vjeri, o bitnim stvarima. Da. E sad, hajde nam malo pojasnite. Vidjeli smo i u ovom konkursu za upis u ovom februarskom roku i u bilo kojem drugom roku. Dakle, imate posebna odjeljenja Kur'ana časnog. E sad, kako, ko gdje može aplicirati ili to nema veze? Sad nam malo to tehnički taj dio pojasniti. Mislite na stupnje? Na stupnje. Znači, škola Kur'ana časnog se bazira na četiri stupnje. Znači, prvi stupanj je stupanj za osobu koja nikada nije pohađala školu Kur'ana, koja nije upoznata sa arapskim slovima, sa harfovima. Znači, to je stupanj učenja harfa, učenja sufare. I to je znači, eto, možemo reći prvi razred u školi Kur'ana časnog. Nakon toga što čovjek i osoba nauči da čita arapska slova, arapsko pismo, drugi razred bi bio učenje teđvida. Znači, s obzirom da je Kur'an objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači Kur'an se ne čita kao što bi iščitavali neki drugi arapski tekst, već on ima određena pravila koja se nazivaju teđvid, i to je drugi razred, odnosno drugi stupanj škole Kur'ana časnog, gdje osoba, odnosno učenik, uči pravilno učenje Kur'ana časnog. Znači, kako se to pravilno uči Kur'an, pravilno i razgovorno. Treći stupanj je učenje posljednjeg džuza od 30 džuzeva u Kur'anu. Posljednji džuz je Amme džuz, posljednji džuz, i to je treći razred u školi Kur'ana. I onda onako onaj diplomski rad bi bio učenje cijelog Kur'ana na pamet. To je četvrti stupanj, četvrti razred, znači učenje hivza, učenje cijelog Kur'ana na pamet. Znači, zavisno od svog znanja, od svog prethodnog znanja, osoba će se prijaviti u školi Kur'ana na jedan od ova četiri stupnja. Ukoliko ne zna harfa, ne zna arapska slova, naravno prijavit će se na prvom stupnju. Ukoliko zna, nije dovoljno dobro upoznata sa teđvidom, sa pravilima učenja Kur'ana, prijavit će se na druge itd. Ili može li od vas tražiti savjet, ako mislimo da znamo, vi ćete zapravo donijeti odluku da li znamo ili ne znamo. Neko od profesora, neko u upravi, znači prvi dan škole, odmah se može vidjeti gdje je, kako stoji sa harfima, kako stoji s pravilima, i onda se i na osnovu toga može odlučiti. Znači, to je sigurno, uopšte ne predstavlja nikakav problem, i veoma je bitno da čovjek shvati da, kao što Hafiz reče, ne smije imati predrasuda. Znači, ko hoće, on nađe način. Ko neće, on nađe razlog. Znači, ko hoće nešto da postigne, on nađe način za to. Zato čovjek ne treba da bude stid, samo ako to želi, ako stvarno voli, a svaki musliman to treba da želi i da voli, treba doći u školu Kur'ana i naučiti da čita Kur'an. Kako se odvija nastava, Hafiza? Nastava se odvija, dakle, tri puta sedmično. Podijeljena je, dakle, imamo muške i ženske termine gdje su učenici odvojeni, osim dječjih grupa gdje su djeca, muška i ženska djeca zajedno. Dakle, muški termini su utorak, četvrtak i subota, a ženski termini su ponedjeljak, srijede i petak. Nastava se odvija prije i poslije podne, dakle, u zavisnosti od toga kako koji kandidat može da i nađe vremena. Dakle, obično imamo i djece koja i osoba koje pohađaju školu, i onda prema tome mijenjaju i smene u školi Kur'ana. Dakle, smena prije podne počinje od 9:30 i onda traje sve do 12 sati. Poslije podne nastava počinje od 5 sati i traje sve do 9 sati uveče. Nastava je sahat i po vremena. Kao što sam i spomenula, dakle, pored učenja Kur'ana, naravno, uvijek imamo, naročito mogu govoriti o grupama djece jer radim sa njima, imamo planski obrađivanje pojedne dove, onako koja je potrebna svakom muslimanu, onda svakog časa ispričamo po neku zanimljivu priču koja mi sljedećeg časa djeca prepričavaju, i ona to, naravno, kao što sam i spomenula, prenose kućama. Često sa ovim ozbiljnijim grupama radimo i tefsir Kur'ana. Dakle, pored učenja stranice, mi obradimo i tefsir te stranice, tako da su ona spremna, znaju o čemu se radi u toj stranici, znaju ispričati povod objavljivanja tih ajeta i tako dalje. Vi ste, trebamo se vratiti malo u neki strašni neki period.
a zapravo svi su na svoj način bili strašni. Dakle, desilo se da u Sandžaku u jednom periodu nema ni jednog hafisa, a onda ste vi za nepune 4 godine iznjedrili 25 hafisa. Svaka vam čast. Da. Pa eto, to je sigurno kao i ostale stvari koje smo uspjeli, znači sigurno dužni smo se zahvaliti Allahu Dželešanuhu i kao što rekao, sigurno je to bio neki strašan period u kojem mi nismo ni bili rođeni, da Sandžak nije imao ni jednog hafiza. I onda eto, jedan, dva, tri polako i Allah Dželešanuhu je počastio naš narod, naš Sandžak sa preko 25 hafiza. I eto, mi se trudimo da u školi Kur'ana budu, svi profesori budu hafizi, direktor škole Kur'ana je hafiz, evo, portparolka je hafiz. I onda, to je naš neki cilj. To je naš neki cilj i ka tome stremimo, jer opet, znači, ponavljam, onda Allah džanu čuva narod koji čuva Kur'an. Eto, mi smo i u neku ruku čuvari Kur'ana. Jeste, ja mogu istaći što se tiče učenja Kur'ana od strane žena. To je pogotovo bilo u jednom vremenu stagniralo. Verujte mi, sada je tolika želja i tolika volja najviše ženskih kandidata za učenjem Kur'ana na pamet. Tako da, eto, kao otkud to odjednom? Kako to? Znači, bila je neka stagnacija, nije bilo žena. I odjednom sve te žene sad žele da uče Kur'an na pamet. Pa verovatno njima trebao neki podsticaj. Verovatno njima trebao neki primjer. Jer onda narod vidi, znači, zaista Kur'an se može naučiti, može se naučiti brzo i može se naučiti praktikovati u svom životu. I onda kad imate živi primjer, mnogo je drugačije. Za razliku od toga, nekada je bilo jedna hafiza i onda ova priča se o tome kao nečemu što je nepoznanica, u stvari nama nepoznanica i, eto da kažem, legenda. Ali kad imate nekoga tu, i onda je lako. Znači, ako može ona, mogu i ja. I onda tako ide redom. Ona kaže, ako je ona završila, pa nadam se da ću ja moći uz Allahovu pomoć. Pitaju li vas, hafize, kakav je bio vaš put? Često me pitaju. Svakako da je put hifza možda različit kod svakog, jer možda u nekom trenutku dođe nekome veća želja, dakle kada će se odlučiti za taj korak i to, možda i način na koji se Kur'an uči je od osobe do osobe različit, ali volim stalno da dam i navedem svoj primjer, jer kako Allah Dželešanuhu kaže, i o blagodati svoga gospodara kazuj. Jer gospodar je mene počastio i volim da pričam o blagodati koju mi je Allah Dželešanuhu dao. Zar ne istaći sve ono čime te Allah počastio i time možda biti, svakako biti primjer drugima i onako probuditi u njima želju da eto, možda i one, inšallah, jednog dana postanu. A vi ste i tekako probudili želju. 2000 učenika, nije malo, i taj broj je u stalnom porastu. U porastu je broj onih koji znaju da sad čitaju Kur'an. Znači, to ne stagnira, to stalno raste. Evo, ja kad pogledam ovdje vaše odjeljenje po općinama, pa onda kad vidimo dolje Režaje, Petnicu, pa onda odemo u Beč, pa Minhen, Frankfurt, mislim, to je velika stvar. Šta je recimo sa Tutinom, sa Sjenicom, sa Prijepoljem, evo Režaje, Petnica, kako tu funkcioniraju stvari? Pa eto, ovako, otprilike od tih 2000 učenika možemo podijeliti, otprilike ovdje u Novom Pazaru imamo preko 550 do 600 učenika. Naravno, taj broj varira u Tutinu izuzetno. Znači, sigurni smo da u svakom gradu je napredno, ali da u svakom gradu može biti veoma, veoma bolje. Znači, zadovoljni smo sa rezultatima koje postižu i drugi departmani škole Kur'ana, kako u Novom Pazaru, tako i u drugim gradovima, zato što imamo da recimo imali smo skoro primjer da je hafiza postala iz Duge Poljane i tako dalje, tako dalje. Znači, zadovoljni smo sa radom naših departmana, ali sigurno je da na svakom mjestu uvijek može biti bolje i koristimo i ovu priliku da pozovemo učenike, da pozovemo sve one koji osjećaju makar malo ljubavi, a nadam se da svaki musliman osjeća ljubav prema Kur'anu, da se upiše u školu Kur'ana. Baš iz tog razloga da bi se družio sa Kur'anom i eto da bi i on podržao ovaj vakuf škole Kur'ana. Znači, ovaj vakuf škole Kur'ana, i stvarno je bitno napomenuti da škola Kur'ana časnog funkcioniše kroz taj misionarski, ona kreće sa misionarskog položaja. Znači, ona funkcioniše potpuno misionarski i veoma je bitno da ga mi kao narod, naši roditelji, djeca, omladina, stari, da svi podržimo taj projekat zato što je to hajirli za nas i za naš narod.
I veoma je bitno da se svi mi uključimo zajedno u to, zato što je to naš projekat, to nije samo nas kao pojedinaca, već je to projekat našeg naroda uopšte. I to je narod, to je posebno. Dakle, meni je vrlo interesantno kako su ljudi odreagirali na školu Kur'ana. Evo, mi smo tokom razgovora sa predstavnicima iz naše dijaspore, uglednim Bošnjacima, Sandžaklijama razgovarali, pa onda oni kažu mi smo stvarno poželjeli da imamo školu Kur'ana časnog u mjestima gdje živimo. I kaže, htjeli smo da i mi damo svoj doprinos, htjeli smo da imamo našu djecu koja će ići u školu Kur'ana. I zaista je tako da smo u jednom trenutku imali, otvara se škola Kur'ana u Minhenu, škola Kur'ana u Frankfurtu i stvarno je to tako u Beču. I sve je išlo tako brzo, tako nekako, tako jedan dobar odziv, a ne bi bio dobar da vi niste sjajni. Mi smo, hvala Allahu, zadovoljni. Verujte da imamo i nekolicinu zahtjeva da se otvori škola Kur'ana još u pojedinim mjestima, kao što je u Švedskoj i tako na drugim mjestima. To neću otkrivati dok ne bude vrijeme za to. Ali sigurno da škola Kur'ana, hvala Allahu, napreduje. Znači, napreduje zahvaljujući prvo uzvišenom Allahu Dželešanu, nakon toga islamskoj zajednici i našoj upravi u školi Kur'ana. I eto, mi i ovom prilikom pozivamo sve ljude, s obzirom, kao što prije rekao, da ona kreće sa tog misionarskog položaja i davetskog položaja, pozivamo sve ljude koji žele da potpomognu i pomognu podučavanje Kur'ana, da koji žele da stipendiraju učenike, da se obavezno jave školi Kur'ana, časnog upravi škole Kur'ana, i onda oni mogu direktno stipendirati te učenike. I sigurno je da Allah Dželešanu daje sevab i tim ljudima koji stipendiraju, isto kao što daje onim učenicima koji uče Kur'an. Znači, veoma je bitno da shvatimo da učenje Kur'ana je ogroman sevab i da je to izuzetno laka šansa i veoma, to je jedna prečica do ogromnog broja dobrih dijela. Znači, učenje Kur'ana je prečica do ogromnog broja dobrih dijela. I onda osoba koja bude stipendirala tog učenika koji zarađuje ogroman broj dobrih dijela, sigurno da će njemu Allah Dželešanu upisati isti toliki broj. I eto, mi smo uvijek spremni za saradnju, za bilo kakve lijepe savjete, kritike itd. Nema kritika kod vas. Pa eto. I to lijepo. I kad je kritika, onda vi to fino. Onako, znate vi nekako ljude vratiti na fini put, jedan pravi put, put vjere, put islama. I ništa ljepše i ništa bolje. I eto, nekako, kod ljudi, osjeti se po reakcijama, kod ljudi iz ovih naših razgovora, vi budite neka druga osjećanja, neke emocije, budite, jednostavno podstičete ljude da djeluju. Dakle, vi nemate samo tu jednu misiju. Vi imate mnogo, mnogo više misija nego što i sami možete zamisliti. Kažite mi, da to obavezno napomenemo, vi o svemu brinete. Brinete da djeca koja ne žive blizu škola imaju prijevoz. To ne smijemo zaboraviti. Nam je vrlo bitno kao roditeljima da znamo da imamo prijevoz za svoju djecu. Jesi, znači imamo kombi ovdje u Novom, znači u svakom departmanu, u svakoj opštini imamo kombije koji izvršavaju prijevoz djece od škole do kuće i nazad. Znači, od kuće do škole i nazad, od škole do kuće. Znači, bukvalno se dijete uzme ispred vaših vrati i vrati se nakon 2 sata isto ispred vaših vrati. Znači, to sve lijepo funkcioniše i uopšte to nije skupo. Znači, verujte mi da taj novac koji roditelji uplaćuju za prijevoz djece uopšte ne pokriva troškove kombija, troškove prijevoza, tako dalje, tako dalje. Ali eto, možda to i nije toliko bitno. Bitno je da djeca uče Kur'an, da roditelji predaju nama njihovu djecu, da nam daju povjerenje. I eto, mi smo na tome zahvalni i njima. I eto, tako škola. Mnogo više dobijaju od onoga što daju. Da, definitivno. I ne treba biti skromno. To sam u potpunosti siguran i verujem svaki od profesora u školi Kur'ana da ono što djeca nauče u školi Kur'ana, znači ne samo od kao što Hafiz reče suhoparnog učenja, nego uopšte druge stvari, zato što je škola Kur'ana, ona je kur'ansko odgojno obrazovna institucija. I to nema cijenu. Znači, jeste. I to, verujte mi, nema cijenu. To se ne može platiti koliko god novca. Ali opet, i ti kombi moraju funkcionisti, moraju se registrovati, moraju se popravljati. Tako da škola Kur'ana mora funkcionisti i kroz taj put. Da, i ono što je još bitno je da nikoga nećete ostaviti, da ga nećete primiti zato što je možda slabijeg materijalnog stanja. Ako su djeca bez jednog ili oba roditelja, vi o tome brinete. Primit ćete vi i takvu djecu i takve ljude i muškarci i žene. To je stvarno bitno napomenuti. Veoma je bitno napomenuti da koja god osoba se požalila na svoje finansijsko stanje, škola Kur'an časnog je uvijek izašla u susret toj osobi.
što kroz svoje stipendije, što kroz stipendije ljudi koje smo prije spomenuli. Znači, što kroz stipendije ljudi koje se dobrovoljno jave školi Kur'ana i kažu ja želim da stipendiram 5 učenika, ja želim 10, ja želim jednog i tako dalje, tako dalje. I onda mi taj novac preusledimo ovoj djeci i eto, djeca koja su slabijeg finansijskog stanja uspijevaju dolaziti na časov, uspijevaju čak i sa prijevozom dolaziti u školu Kur'ana. I eto, Allahu Dželešanu, zahvaljujući Allahu Dželešanu i vakufu naših dobrih ljudi za koje molimo svako dobro ovog i budućeg svijeta, škola funkcioniše. A gledat će vas oni. I sigurno, malo prije ste spominjali, imate zahtjeve iz Švedske. Sigurno da će biti još zahtjeva nakon ovog razgovora i treba da bude. Ja. Nekako uvijek u ovim emisijama ističemo da je Mešihat islamske zajednice u Srbiji zaista iznjedrio posebne, prave ljude. I to nema cijenu. Skromni ste nekako, mnogo ste skromni, a toliko toga radite. U svakom od nas izazove ta emociju i ne može niko da ne reagira i na tu vašu skromnost. Moram da vam kažemo, nemojte tako biti skromni kad radite tako dobre stvari. Kako je budućnost Hafiza? Hoćete vi Hafiza Šemsa? Kako je budućnost? onako, mislim, eto, lijepo bi bilo napomenuti mogućnosti koje škola Kur'ana časnog pruža učenicima i posebno učenicima koji se istaknu, kao što se naša Hafiza istakla. Recimo, eto, ona je, kao što rekao, što je skromna pa ne želi da spomene, ona je kao nagradu za Hifz dobila besplatan odlazak na hađ. Znači, škola Kur'ana časnog je pokrila troškove njenog odlaska na hađ. I eto, verujte mi da svaka osoba koja se istakne u školi Kur'ana, učenju Kur'ana, ima priliku da proputuje cijeli svijet. Eto, ja želim spomenuti i u ovom trenutku možda i sebe, s obzirom da do srednje škole nisam uopšte nikada izašao izvan granica Srbije. Kur'an, škola Kur'ana časnog i Kur'an su me doveli na taj nivo da sam posetio mnoge zemlje, znači mnoge zemlje što zapada, što istoka. I eto, ja sam zahvalan Allahu Dželešanuhu i nakon toga islamskoj zajednici i školi Kur'ana časnog. Jer to je nešto što škola Kur'ana časnog pruža, to je nešto što druženje sa Kur'anom pruža i to je neka budućnost koju može svako od potencijalnih učenika očekivati. Znači, može očekivati da će puno proputovati, da će u školi Kur'ana uživati, da će imati, znači svake godine organiziramo izlete za naše učenike, trudimo se i gledamo da škola Kur'ana funkcioniše u nekom najbolje mogućem svjetlu, prihvatamo svaki savjet. Eto, to je onako okvirno. I evo, opet, nekako ste bili skromni, malo prije ste rekli, sve više žena koje žele, koje uče, koje znaju, kažete jedna vidi drugu, pa kaže što kad ona može, što ne bi ja. I takvih je sve više. Dakle, kad govorimo o ova brojka od 2000, znači to nije konačno, malo prije smo i naglašavali smo dakle, da te brojke samo rastu. Jeste, prilikom svakog upisnog roka mi imamo znatan broj novih učenika. Naravno, stari kandidati se uvijek vraćaju, uvijek budu tu sa nama ponovo u školi. Zbog toga mi vršimo i upis novih kandidata da bi mogli i oni, dakle, da bi im pružili tu šansu. Veliki je broj žena, kažem, koje se okreću u Kur'anu. U stvari, žene mogu reći da su one te koje trebaju glavne nositi Kur'an, jer žene su te koje će sutra odgajati djecu. Žene su te koje će odgojiti jednu generaciju. I ukoliko one budu edukovane u kur'anskom edukacijom, ukoliko budu znale kako da se postavljaju u određenim situacijama, onda ćemo sigurno imati i uspešniju budućnost i sigurno ćemo imati i uspešne majke, tako i uspešnu djecu, uspešnu jednu generaciju. Opet kažem, žene su veliki broj učenika škole Kur'ana čine žene, pogotovo ovih kandidata što se tiče učenja Hifza. Žene su i odvajaju posebno jedno vrijeme za učenje Kur'ana, one zadaju sebi visoke ciljeve i uglavnom se čvrsto drže toga da ispune ono što su sebi zadale kao jednu obavezu, kao cilj. Evo, govorite o ženama, a opet malo prije smo tokom našeg razgovora rekli imat ćemo mi i našu djecu pa da nas ona uče. Jeste. I to je stvarno lijepo. Ja vam želim i svim vam želimo sve najbolje. Što više vjere među nama da bude, što više islama, što više dobrih ljudi, što više generacija koje će znat ako su ovi stariji zakazali, pa zbog i teškog nekog vremena u kojem smo živjeli zbog svega, imat ćemo opet neke naše generacije koje nas stvarno imaju čemu naučiti, a vi ste jedan mladi tim predvođeni Hafizom Irfanom Efendijom Malićem, koji je
uspio za kratko vrijeme toliko. I evo, nećete kažete da nam otkrivate, a vjerovatno ćemo nekad brzo pročitati da se otvara. Ja. Evo, spomenuli ste Švedsku, pa sam se uhvatila zato i Švedske, da se škola Kur'ana otvara departman i u Švedskoj i u mnogim drugim zemljama. Hvala vam još jednom, ja vam želim sve najbolje, što više naše djece, što više starijih, što više žena, što više muškaraca. I eto, da ostajete, istrajete i odolite svim ovim izazovima. Hvala vama. Ovom prilikom bi mogli da se zahvalimo vašoj medijskoj kući koja prati naš rad, koja time potpomaže dakle, u velikome HR i dakle, potpomaže ono što mi radimo i ono za što se zalažemo. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, hvala vama što ste se zahvalili našoj medijskoj kući. Hvala vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Dakle, naši gosti bili su u temi dana. Hafiza Šemsa Dacić, sad možemo slobodno reći glasnogovornica, ekskluzivno smo predstavili. I Hafiz Amar Muderizović, pomoćnik direktora škole za nastavu. Pohađajte školu Kur'ana časnog. Otvarajte nove departmane širom Evrope, zahtijevajte od ovih ljudi da otvore i da vaša djeca, gdje god u bilo kom dijelu svijeta živjeli, isto tako znaju, uče i budu dobra djeca odgojena u islamu i u onome što Kur'an nudi kao jedna lijepa svijeta knjiga u kojoj su svi odgovori. Hvala vam, ne mijenjajte kanal, ostanite u Sandžak televiziji, ugodna večer.